Druženjem sa medijima u tržnom centru Ušće, kompanija Canon Srbija predstavila je početak rada Canon Akademije. U pitanju je kurs fotografije i videa namenjen korisnicima fotoaparata i kamkodera ove kompanije. To znači akademija u smislu kursa za sve nove korisnike Canon aparata, EOS aparata, koji će, ako danas kupe taj aparat, odnosno od danas nadalje, dobite uz aparat voucher kojeg mogu iskoristiti za besplatnu akademiju. Dakle, procedura prijavljivanja je preko weba. Dakle, postoji aplikacija i postoji link isto tako na Facebook stranici koju smo isto tako lansirali danas. Sa Facebook stranicom pokušamo dostići do naših kupca i ne samo informirati ih, nego i izmeniti ideje i imati interakciju. Na Facebook stranici Canon Srbija pokrenut je konkurs za najbolju fotografiju, koji je počeo 22. decembra i trajat će sve do 20. januara 2012. godine. Između 20. i 27. januara žiri koji čine Katarina Mitrović iz kompanije Canon Srbija, snimatelj Časlav Petrović i poznati humorista Dragoljub Mićko Đuričić izabraće najbolje od prispelih fotografija koje će osvojiti vredne nagrade.